dogovorili smo novu destinaciju, znači radi se o Salzburgu, znači tu je Tuzla Salzburg ide linija od 2. jula, od juče mislim da su, ne od sutra će biti prodaja karata i to je to. Znači ako ne bude nikakvih drugih poremećaja, vanrednih situacija ili nešto posebno, znači eto idemo, ponovo se vraćamo u saobraćaj, otprilike ostaju one destinacije koje su bile prije ovog vanrednog stanja, prije korone. Da li će odmah u startu biti 100% sve angažovane, ali u toku mjeseca će sigurno biti sve ponovo vraćene i ako Bog da idemo u punom kapacitetu, u novi saobraćaj, u novi prevoz putnika i evo vidjet ćemo kako se dalje odvija. Pa po redu letenja imamo znači ona 15, sad 16 destinacija. Sad kažem, ima jedno dvije destinacije koje kreću, jedna od 19. jula, jedna od 20. nekog juna, tako da neće odmah u samom starcu sve krenuti, ali evo bit će znači otprilike 8, odnosno 7 zemalja i 16 destinacija. Aerodrom nije otvoren od prvog, nego od drugog, da će doći ispravka od ministarstva, znači evo sad su nam dostavili jednu informaciju, da je bilo neki reći, znači otvara se od 2. juna. Mi smo već bili planirali let 1. juna, međutim, evo, doći do pomjeranja za jedan dan, tako da zvanično od 2. juna su aerodromi otvoreni.